Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa Američkom agencijom za međunarodni razvoj USAID uručila je donaciju od 2 mobilna EKG aparata Domu zdravlja u Subotici. Tim povodom američki ambasador Kyle Scott rekao je da je bitna saradnja sa gradom po pitanju migrantske krize. 2 nova mobilna EKG aparata koristit će se za potrebe zdravstvenih stanica Bajmok i Čantavir. Reč je o 2 najveća naselja u okolini Subotica sa preko 5000 stanovnika, gde će ovi aparati zameniti stare dotrajale. Naše potrebe su i za kvalitetnim vozilima, savremeno opremljenim, kakve smo imali prilike da vidimo u Evropskoj uniji, i nadamo se da će jednoga dana i to biti u našoj hitnoj medicinskoj pomoći. Donaciju Domu zdravlja u hitnoj pomoći uručuje američki ambasador Kyle Scott, koji je iskoristio priliku da podseti da je pre par meseci uručena donacija u vidu opreme za pripremanje obroka u Narodnoj kuhinji Crvenog krsta u Subotici. Ovaj aparate su za upotreba sve građanina Subotica, ali isto će biti isto za korist sa migranta ako ima takva potreba. Ovaj projekat je nastao u 2016. godine kao odgovor migrantske krize. Međutim, tad smo utvrdili da, naravno, pokret direktna migrantska pomoć, humanitarna, potrebno je pomoć i lokalnom stanovništvu i lokalne samouprave koje treba da reaguje na tu migrantsku krizu. Donacije su realizovane u okviru projekta Podrška lokalnim zajednicama u odgovoru na izbjegličku krizu, koji Fondacija Divac sprovodi uz finansijsku podršku USAID-a. Ukupna vrednost svih donacije je oko 20.000 dolara.